Februarski broj magazina PC Press donosi pregršt novosti sveta informacionih tehnologija. Između ostalog, čitaoci imaju priliku da pogledaju detaljan test 28 kolor i crno-belih laserskih štampača. Tu je ekskluzivan test telefona HTC G1, koji je baziran na Googleovom operativnom sistemu Android. Također su predstavljeni AMD Phenom 2 procesor i novi Microsoftov operativni sistem Windows 7. A na kraju možete vidjeti rezultate 12. po redu velikog istraživanja domaćeg web sadržaja, odnosno top 50 sajtova sa RS domenom.